أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao, kao što sam spomenuo na prošloj hudbi, da su oni koji su trebali, znači, da informišu poslanika sallallahu alejhi ve sellem vratili se i rekli mu da dolazi, znači, vojska da odbrani karavan. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao da ova armija dolazi, znači da zaštituje taj karavan, on je onda pitao svoje ashabe, tražio je savjet od njih u vezi ovoga. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je ustao i održao je vrlo odličan, znači, govor. Također Hazreti Omer radijallahu anhu je uradio isto. Onda Hazreti Mikdad bin Amr je ustao i rekao: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, idi prema onome što ti je Allah naredio, mi smo uz tebe. Onda je rekao: tako nam Allaha, mi nećemo tebi reći što su Izraelci rekli Musa alejhissalamu. To jeste, idi ti, tvoj Bog, borite se protiv neprijatelja, mi ćemo da sjedimo. Mi ćemo reći: ti, tvoj gospodar, idite i mi ćemo također vam se pridružiti. Hazreti Mikdad bin Amr radijallahu anhu je dalje rekao: tako mi Allaha koji te je poslao kao poslanika sa istinom i da nas odvedeš u Barkalaj Mad, mi ćemo te kao pratiti. U vezi ovog mjesta se kaže da je negdje se nalazi oko 5 dana daleko od Mekke u Jemenu. I ovo je bila metafora da kada neko govori u vezi nekog dugog ili teškog putovanja, znači to je bila metafora, spomenuli bi to mjesto. I onda je Mikdad radijallahu anhu rekao: mi ćemo da nastavimo uz tebe i da se borimo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem im poželio sve dobro i molio je za njih. Neki historičar je rekao da je južno od Mekke to mjesto koje je ranije spomenuto, koje se spominje kao metafora, i da je često 30 km udaljeno i da je vrlo teško, znači, doći do tog mjesta. I zbog toga je postalo kao metafora, kao što na urdu jeziku kada neko kaže planina Kaf, to se sporazumijeva da je to na dalekoj, znači, udaljenosti.
ali ovi ljudi nije im važilo gdje i koliko daleko će poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ide, oni su ga slijedili. Također se nalaze neki detalji u vezi ovoga da ovaj ajet koji je Hazreti Migdad naveo je iz sure Al-Maida koja nije bila tada objavljena. I u vezi toga postaju diskusije i sumnje da li je to on rekao na taj dan. Učenjaci govore da možda je to bio statement koji su oni čuli od Jevreja ili da su možda neki koji su kasniji prenosioci dodali ovaj ajet u hadise. U svakom slučaju ovo nije toliko važno jer ovaj se hadis često navodi u historijskim knjigama i također u jednom komentaru u Buhariju da zapisano je kada je rečeno da je sura Al-Maida na zadnjem hadžu, poslanika sallallahu alejhi ve sellem bila objavljena. Ovaj komentator kaže da to nije tačno. Neki ajeti su se objavljeni bili dosta ranije i Hazreti Migdad je jedan od njih naveo u toku bitke na Bedru. Ali da su također čuli da se desilo Musa alejhi salamu od Jevreja, može i to da bude istina. I onda se također navodi da je Hazreti Ebu Bekr, Omer i Migdad bili muhadžiri, i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem također želio da čuje koje je mišljenje Ensarija. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad rekao: o ljudi, savjetujte me. Ali to je bilo, on je želio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, savjet Ensarija i njihovo mišljenje. Možda drugi razlog u vezi ovoga je bio kada je bila druga zakletva na Akbi. Oni su mu rekli kao dok ne dođeš u naš grad mi nismo ili obavezni za tebe, ali kada dođeš u Medinu onda ćemo mi biti odgovorni za tebe. I rekli su da mi ćemo te štititi od svega kao što mi štitimo svoje žene i djecu. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada želio da čuje mišljenje od Ensarija i također je poslanik sallallahu alejhi ve sellem smatrao da će ljudi iz Medine samo da brane Medinu i to njihovo obećanje nije značilo da izvan Medine da će im se oni pridružiti. Kako god, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovo rekao, Hazreti Sad bin Muaz je ustao radijallahu anhu i rekao: o Allahov poslaniče, da li ti možda želiš naš savjet? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je potvrdio da želi. Hazreti Sad radijallahu anhu je tada rekao: zaista mi smo povjerovali u tebe i mi svjedočimo tvojoj istinitosti i da religija koju si ti donio je zaista istina i mi obećavamo da ćemo mi da slijedimo tvoje upute. I o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, idi kuda god ti želiš i mi smo uz tebe. Mi se kunemo onim koji te je poslao sa istinom, da ako nas odvedeš do mora i kreneš u njega i mi ćemo te slijediti i nijedan od nas neće izostati. Mi nismo nezadovoljni ako nas sutra odvedeš da se suprotstavimo neprijateljima.
Dalje je rekao, mi smo zaista istrajni u borbi i mi pokazujemo lojalnost i mi se nadamo da Allah dželešanuhu će ti pokazati da mi možemo to da postignemo i da ćemo mi biti zaista zadovoljstvo tvojih očiju. I tako uz Allahove blagoslove povedi nas sa tobom. U Sahih Muslimu se spominje da ove riječi su znači pripisane Sadu bin Ubadi radijallahu anhu, kako god prema mnogim znači hadisima da Sad bin Ubada nije učestvovao u bitci na Bedru i historičari znači su pokušali da ovo kao razmotre i možda su neki smatraju da je na dva puta poslanik sallallahu alejhi ve sellem se konsultovao. Kao prvi put da je to bilo kada je u Medini, kada je dobio znači informacije u vezi tog karavana i da je Hazreti Sad bin Ubada to rekao, a drugi put kao kad je krenuo prema tom karavanu da je kada je tražio savjete da je tada Hazreti Sad bin Muad to rekao. Muaz. Ovo što komentatori znači pišu, ali više je da je to bio Hazreti Sad bin Muaz radijallahu anhu. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo od Hazreti Sada, bio je znači vrlo sretan i rekao je: idite naprijed, Allah dželešanuhu vam daje radosne vijesti i obećanje da ćemo biti znači pobjednici kao i trenutno mi Allah pokazuje mjesta na kojima će neprijatelji znači da padnu. Kada su ovo čuli, ashabi su bili znači vrlo radosni. Onda su im rekli: o Allahov poslaniče, ako si znao u vezi ove mekanske armije, što nam to nisi rekao ranije da se mi bolje pripremimo? Kako god muslimani nisu znali koju će, da li će armiju iz Mekke da sretnu ili taj karavan njihov koji se vraćao. I oni su naravno stvar žudili i nadali se da će to biti karavan. U vezi ovoga Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže: kada je trebao da se desi bitka na Bedru, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sakupio sve svoje ashabe i rekao je da mu je potrebna znači savjet, jer da se možda neće boriti protiv karavana već i protiv armije iz Mekke. Jedan po jedan muhadžiri su stajali, govorili: o Allahu poslaniče, mi ćemo ići uz tebe. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem svaki put kad bi ovi završili, on bi opet rekao: o ljudi, ja trebam vaš savjet. I jednostavno ensarije su bili tihi, nisu ništa govorili zbog toga što je ta borba se trebala da desi protiv Mekanlija. I oni su se bojali da ako oni budu odmah spremni za tu borbu i to da neki muhadžiri, pošto su to i rodbina njihova i slično, da će osjetiti neko neprijateljstvo gdje su znači iz Medine ljudi spremni da se bore protiv njih. I također Muslim Maud radijallahu anhu navodi da se Ensarija javio i sve kao što je prije navedeno, da jednostavno poslanik je sallallahu alejhi ve sellem želio njihovo mišljenje i da su oni rekli: o Allahu poslaniče, mi smo bili tihi zbog toga što nismo željeli da naudimo ili nanesemo neku znači ili povrijedimo osjećaje naših muhadžira braće,
ali i zbog toga nisu to htjeli da se jave, da ne bi oni, znači muhadžiri mislili da ovi su spremni da ubijaju njihovu rodbinu. Također ga je upitao da li ti se također smatraš u vezi one zakletve na Akbeka smo dali da ćemo mi da branimo Medinu ako neprijatelji napadnu, a da nećemo se znači boriti izvan Medine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da, na to sam mislio. Tada je Ensarija rekao: o Allahov poslaniče, mi kada smo dali ti tu zakletvu, mi nismo zaista shvatili, razumjeli tvoj status, o Allahov poslaniče. Sada tvoja istina je manifestirana svugdje i tvoj status, znači ta zakletva nikakvo je nema, znači za nas više značenja. Sada je, ako ti kreneš u more, mi ćemo ići za tobom u more i mi ćemo da se borimo sa tvoje lijeve i desne strane, ispred i iza tebe, i neprijatelji nikada neće moći prići blizu tebi, jedno preko naših mrtvih tijela. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda krenuo i došao blizu Bedra. Iako sam spomenuo detalje u vezi Bedra u ranijim hudbama, znači Bedar je nalazi se južno-zapadno od Medine i to je kao jedno pusto predio koji je okružen planinama i raznim znači izvorima i tu su karavani često odmarali. Ebu Bekr radijallahu anhu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad su prišli blizu Bedra, oni su krenuli znači i sreli su nekog starog Arapa. Oni nisu rekli ko su, pitali su tog čovjeka u vezi Kurejšija i u vezi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Starac je rekao: jedino ću ti to vam reći kada mi kažete iz kojeg plemena vi dolazite. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kad nam ti kažeš u vezi našeg pitanja, mi ćemo ti reći u vezi nas. I starac je rekao: jedna informacija za drugu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da. Starac je rekao: ja sam čuo da je Muhammed i njegovi sledbenici na taj i taj dan otišli iz Medine, a ako su taj što me informisao istinu rekao, onda bi oni trebali u tom i tom mjestu da budu. Onda je starac također rekao: a također sam čuo da su i Kurejšije na taj i taj dan krenuli iz Mekke. I onda je također rekao: ako je ovaj moj što me informiše istinit, onda oni su na tom i tom mjestu kao stigli. I taj čovjek je naveo oba dva mjesta, znači gdje su muslimani i Kurejšije bili, i bio je tačan. Onda kada je on im to rekao, starac je upitao: iz kojeg ste vi plemena? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: mi smo od vode. Vi ste od vode? Starac je upitao: šta to znači? Sada mnoga značenja se ovome znači pripisuju i reći ću neke detalje šta historičari govore u vezi ovoga šta je to značilo. Neki historičari tvrde kao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije odgovorio šta je kao trebao da kaže, šta je obećao, dok drugi govore da jednostavno u tim situacijama gdje je bila tolika opasnost nije ništa pogrešno rekao, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se odnosio na kuranski ajet da smo mi znači stvorili sve što je živo od vode. Ebu Bekr Džaber al-Džazairi, historičar, je ovo spomenuo. A drugi historičar kaže da je tradicija Arapa bila da kažu da su iz mjesta gdje se nalazi voda. Znači prema toj vodi bi oni
spomenuli bi tu vodu da ljudi znaju odakle oni dolaze. Alama Burhan Halabi je ovo spomenuo. A također drugi primjer je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio u vezi tog izvora gdje su oni na Bedru se znači locirali, koji je taj starac spomenuo ranije, ali nesvatanjem ili nešto on je spomenuo poslije da je pitao da li su oni iz Iraka. Allah zna najbolje šta je se desilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio svojim ashabima tad i naveče je poslao Hazreti Alija, Hazreti Zubeira bin Alavama i Sad bin Abi Waqas i još nekoliko ashaba prema izvoru, znači na Bedru, da saznaju još informacija. Oni su tu znači našli dvojicu robova iz Kurešija i oni su tu crpali vodu i oni su ih ispitivali. Poslanik je tad stajao i klanjao. Oba dvojica su rekli da su poslati da znači naspu vodu za Kurešije. Oni su ashabi nisu vjerovali, rekli su da ih je Ebu Sufjan kao poslao na izvidnicu i ashabi se prema njima znači ponašali vrlo okrutno. I onda kada su oni to nastavili, ova dvojica robova su rekli da ih je Ebu Sufjan poslao. I oni su ih tad pustili. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je završio namaz i rekao: kada su vam rekli istinu, udarali ste ih. Kada su slagali, onda ste ih pustili. Tako mi Boga, oni su rekli istinu i oni su samo robovi, znači Kurešija, koji rade svoj posao. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem razgovarao s njima i pitao je da mu kažu gdje su Kurešije. Oni su rekli da su vrlo blizu. Onda je poslanik pitao sallallahu alejhi ve sellem koliko ih ima. Oni su rekli ima ih mnogo. I kada je pitao tačno koliko ima, oni su rekli da ne znaju. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao koliko zakolju kamila da se hrane dnevno. Oni su rekli na nekim danima 9, na nekim 10 kamila. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da njih ima između 900 do 1000 prisutnih. Ovo je poslanik sallallahu alejhi ve sellem procijenio prema broju kamila koje oni jedu. Onda je pitao koji su poglavice došli od Kurešija. Oni su naveli mnoge. Jedan od njih je Abu Džehel, Utba, Šejba, Kim bin Hazam, Umeja bin Halfi i tako dalje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se onda okrenuo prema ljudima i rekao: Meka je poslala kao vama njihove heroje. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saib radijallahu anhu je također napisao u vezi ovoga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: to vidite, Meka je poslala pred vas njihove najveće heroje. Ovo je vrlo spontano rekao i ne da se, znači kad čuju ova njihova imena da se muslimani prepadnu ili nešto, nego im je u tom smislu ili na taj način rekao kao vidite, Allah dželešanuhu je poslao njih kao vaše žrtve. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio svojim znači ashabima da krenu prema bunaru na Bedru, da dođu prije znači nevjernika. I znači u vrijeme jacije poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stigao najbližem znači bunaru do Bedra. Hazreti Hubab bin Munzir je predložio, u stvari pitao je o Allahu poslaniče da li je ovo naređenje od Allaha dželešanuhu ili tvoja ratna strategija da budeš ovdje, da se budu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovo je samo ratna strategija.
Kad je čuo ovo, Habab bin Munzir je rekao, ovo mjesto nije idealno, bolje je da idemo do izvora koji je bliži Kurešijama. Dalje je rekao, trebamo da zatrpamo sva druga bunare te izvore i da pripremimo vodu za sebe kao rezervar i kao da oni budu obezbijeđeni sa vodom, a neprijateljima će to da nestane. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, tvoja znači prijedlog je dobar i to su i radili što je predložio. I prema znači naređenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve drugi bunari su bili zatrpani i napravili su rezervar za vodu gdje su muslimani bili se smjestili. Ovo je iz Sirat ibn Hišam. Kada su napravili kamp, onda sljedeće je bilo gdje da znači lokacija poslanika sallallahu alejhi ve sellem bude. Prema jednom prijedlogu poslanikov šator je znači napravljen. Sad bin Muaz je rekao, o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, kao pripremili smo ti šator gdje možeš da se odmoriš. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je u vezi ovoga detaljno napisao i spominjao sam znači i ovo ranije, ali ću spomenuti i ovdje. On piše, Hazret Sad bin Muaz je znači kad su napravili taj šator, privezao je konja blizu tog šatora poslanikovog i rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da se on tu odmara, ali znači dok se oni bore sa neprijateljima, znači da tu ostane ako oni pobjeđuju, a ako ne, ne daj Bože, onda da uzme svog konja i da što prije na bilo koji način stigne u Medinu. I rekao je, tu ćeš naći ljude koji te vole isto toliko i iskreni su kao što smo mi. Jer oni nisu znači znali da će se ovaj rat desiti, zbog toga nisu krenuli. Oni nikada kao ne bi ostali iza i kada saznaju, znači oni neće kao odustati da ne daju svoj život za tebe. I ovo je kako je Sad bio znači u tom trenutku na prelijep način ulio to iskrene riječi. Znači nekoliko ensarija su okružili. U stvari Halifat al-Masih kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije neprijateljima okrenuo leđa i spomenuo je drugu bitku gdje je bilo 12.000 neprijatelja i da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije posustao i napustio znači ratni teren. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u taj šator i Ebu Bekr je bio s njim, tu je znači prespavao, neki ensarije su ga držali stražu. Prema drugom hadisu se kaže da je to stražar bio Ebu Bekr radijallahu anhu i da nije znači uvlačio svoj mač u oklop, a da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem cijelu noć u tom šatoru se molio Allahu dželle šanhu. I zapisano je da cijelu noć jedino poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao budan moleći se Allahu dželle šanhu. Svi drugi u armiji su bar malo odmorili se. Hazret Mus'ab radijallahu anhu kaže, kada su stigli na Bedr, ashabi su na jednu uzvišicu rekli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da sjednu, onda su također razgovarali ko ima najbržu kamelu i onda su znači privezali tu najbržu kamelu blizu šatora poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to vidio, upitao je šta je ovo. Oni su rekli, Allahu poslaniče, neprijatelja ima mnogo više nego nas. Mi se ne bojimo za svoj život, ali se bojimo za tvoj. Ako mi svi umremo, neće islam znači ništa biti nanijeta šteta, kako god.
budućnost Islama je znači zavisi od tebe. I onda ovo je vrlo važno za tvoju zaštitu, znači to što su radili. O Allahu poslaniče, mi smo postavili Ebu Bekra za tvoju zaštitu i zavezali smo brzu kamelu blizu tvog šatora. I ako, ne daj Bože, jedan po jedan mi budemo ubijeni, ova kamela je za tebe da što prije stigneš u Medinu. I neka naša braća su tu, oni nisu znali da će se ovaj rat desiti, da su znali oni bi bili sada s nama. Idi do njih, oni će te zaštititi i bit ćeš znači zaštićen od neprijatelja. Naravno, ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada ne prihvatio, ali ovo nam govori kolika je ljubav bila od ovih ashaba prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Muslimad radijallahu anhu također u vezi ovoga piše da je Ali radijallahu anhu rekao da je najhrabriji među ashabima bio Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. Kada su na Bedru napravili znači šator za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i upitali ko će da štiti poslanika ili stražari, Ebu Bekr radijallahu anhu se odmah javio, izvadio svoj mač iz oklopa i nikada nije ga vratio. I sljedeće jutro znači Kurejši su krenuli prema muslimanima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allahu moj, Kurejši su ovdje sa svojom znači arogantnosti i ponosom da se bore protiv tebe i rekli su da je tvoj poslanik lažov. Gospodar moj, ispuni svoje obećanje koje si mi dao i uništi ih danas. Utba bin Rabija je bio na crvenoj kameli i rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ako se išta dobro od bilo kojih njih može očekivati, onda se može očekivati od onoga koji je na crvenoj kameli. Ako oni prihvate šta on govori, onda će biti upućeni na ispravni put. Na taj dan iz tog rezervara vode poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dopuštao onim nevjernicima da piju tu vodu zato što nije bilo druge vode i Hakim bin Hizam je bio tu također. Svi ti koji su pili tu vodu osim njega su bili ubijeni na taj dan i on je poslije prihvatio islam. I kada bi se god zaklinjao, uvijek bi govorio: kunem se onim koji me je sačuvao na dan Bedra. Izutra poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači redao redove armije svoje i to bi radio sa strijelom i kao pokazivao bi im da li da se pomaknu negdje ili isprave red. Musa bin Umer je nosio zastavu. Dok je redao svoju vojsku, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio okrenut prema zapadu. Tada se nešto desilo što se tiče Hazreti Sad bin Gazija i što pokazuje ogromnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zapisano je kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem redao i prošao je pored Hazreti Sad bin Gazija i onda ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uslonio tu strijelu na njegov stomak i rekao: o Suad, ispravi se. Onda je Hazreti Suad rekao: o Allaho poslaniče, nanio si mi bol. Allah te je poslao da radiš kao donosiš pravdu i jednakost i ja želim znači da mi to nadoknadiš jer si me udario strijelom u stomak. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tad kao sklonio svoju majicu i rekao: u redu, vrati me. Onda ovaj ashab je počeo da grli i ljubi poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem tijelo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Suad, zašto si to uradio? On je rekao: o Allah poslaniče, vidiš u kojem smo vremenu i ne znam kao da li ću preživjeti ili ne. I ja želim da moji zadnji trenuci su da moje tijelo dotakne tvoje blagoslovljeno tijelo. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio se za njega. Ovo su znači događaji puni ljubavi i
lojalnosti prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Drugi znači detalji u budućnosti ću spomenuti sa ove borbe. Sada želim da spomenem neke preminule članove. Kari Muhammed Ašik Sahib je prva dženaza. On je bio profesor u džamiji Ahmedija i također Medresatul Hifz je bio direktor toga. Preminuo je u 85. godini i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, on je bio musi, a kad je postao hafiz i naučio korektno znači učenje Kur'ana, on je predavao u mnogim medresama u Pakistanu prije nego što je postao Ahmedi musliman. On je bio u znači grupi Ehli Hadis, znači islamskom opredeljenju prije Ahmedijata i on je znači sam prihvatio Ahmedijat. Kari Sahib je napisao knjigu u vezi svog vlastitog života gdje je zabilježio 1957. godine kada je živio u Karačiju. Imao sam neki vrlo učevnih znači prijatelja, često sam se s njima sastajao i razgovarao. Tu bi čitao novine i znači s ovim učenjacima razgovarao. Tu dok sam sjedio, neko je čitao knjigu znači obećanog Mesije i onako je rekao naglas, ovo je znači predivno. On kaže da neki naši učenjaci vjeruju da neki ajeti iz Kur'ana mogu kao da budu kao promijenjeni ili odstranjeni, gdje Mirza Gulam Ahmed Kadijani kaže ni jedna znači najmanja tačka Kur'ana ne može biti promijenjena. I Kari Sahib kaže ovo me je zainteresovano i tako sam počeo da istražujem da li je on istinit ili nije. On kaže u svojoj biografiji da sam znači želio da saznam više u vezi Ahmedijata i otišao sam u Karačiju i razgovarao sa jednim Ahmedijim i rekao sam mu da želim da saznam neke znači informacije gdje se mi razilazimo u vjerovanju i pitao sam ga da mi objasni. Tu je bio jedna osoba i ta me osoba odvela svojoj kući, dao mi je knjige i onda sam također uzeo te knjige i razgovarao sam sa svojim ovim učenjacima u vezi toga i ta jedna knjiga, rekao sam, ovo je zaista prema islamu sve napisano. Onda taj učenjak je rekao ti si vrlo dobra osoba i da, to su te male knjigice koje je Mirza Sahib napisao kao one su prema islamskom učenju, ali ove koje su duže i veće u predkraj njegovo kao poslije, znači ne na početku, onda su to kao da imaju mnogo nedostataka i kao laži. Kako god Brahini Ahmedija je napisana na samom početku. Kari Sahib je tada se vratio kod te osobe i tražio malo veće knjige. Tada ta osoba mu nije dala tu veću knjigu. Za neki mu je razlog dao, uglavnom nema uopšte ne igra nikakvu ulogu da li to bile knjige s početka vremena obećanog Mesije ili kraja. U tim knjigama se ne nalazi nikakva neistina ili nešto protiv islama. Allah najbolje zna što taj Ahmedi nije dao knjigu. Taj Kari Sahib tad nije više se s njim viđao, ali prema Allahovom određenju Kari Sahib je često počeo da putuje u Rabu i sastajao se sa nekim drugim Ahmedi i non stop se molio i sanjao je mnogo snova. Jedan od njih je bio kao poslušajte poziv, Mesija je došao. Kari Sahib kaže ovi su snovi naravno ga još više okrenuli prema Ahmedijatu, ali kada sam postao Ahmedi zaista ti snovi su bili ispunjeni. Kari Sahib kaže kada pogledam unazad svoj život da jednostavno
Allah Đelešanuhu me uvijek držao kao zainteresovanim i što više da istražuje u vezi Ahmedijata. Kari Sahib kaže prije nego što je znači prihvatio Ahmedijat, otišao je na Ansar Ičtimu i tu je boravio 2 dana, slušao govore i onda je na kraju toga otišao u ured i potpisao je znači bejat. On kaže kad je prihvatio Ahmedijat prošao je kroz mnoge poteškoće od svojih studenata, od svojih prijatelja. Oni su nudili da ga plate, da znači se vrati. Kari Sahib kaže da mnogi su znači pokušali da ga odvedu od Ahmedijata, ali kaže Allah Đelešanuhu ga je uvijek zadržao uz Ahmedijat. On je oženio udovicu koja je imala 3 djece tad i imao je također s njom jednu kćerku. On kaže da je onda jednom Halifatul Mesih IV. Rahmullah poslao po njega, on je tad bio Ahmedi, i kaže prvo je preslušao kako ja učim Kur'an i onda mi je dao dužnost da podučavam druge sa ispravnim znači tadžvidom. Ovo se desilo 1964. Tada je Halifatul Mesih IV. Služio kao glavni za vakfe džedid, ja mislim. I onda kao mualim je bio postavljen 1965. godine. U tom vremenu džamija studenti su u zadnjoj svojoj godini dolazili kod njega da ih poučava časnom Kur'anu. Onda je također počeo da predaje u džamiji Ahmedija. Također je na koledžu, Nusređan koledžu je predavao. Zret Halifatul Mesih III. Kada je Hafiz neki u džamiji preminuo, postavio je Kari Sahiba da bude znači profesor Kur'ana. 1971. godine je oficijalno postao profesor znači za Hafize. 1991. se penzionisao. Do 2019. je nastavio da podučava Kur'an. 1964. godine na Dželsi je učio Kur'an po prvi put. U februaru 1965. godine Kari Sahib piše je upoznao ili sastao se sa Halifatul Mesih II. Radijallahu anhu. On u vezi ovoga piše da dobio sam priliku da se rukujem sa Halifatul Mesihom i ovo je nešto što je promijenilo moj život. Privatni sekretar me je znači predstavio halifi i rekao da sam ja nedavno kao pristupio Ahmedijatu. Dok je on ovo govorio, kaže da halifa, znači Muslimaud, me je na prelijep način s puno ljubavi gledao. I u isto vrijeme smo se tako gledali dok sam držao njegovu ruku. U Mubarak džamiji 15 godina imao je dužnost da predvodi teravije. I posle mu je neko rekao razlog što je to toliko godina bio, znači dobivao tu dužnost da predvodi tahadžud i teraviju, jeste zbog toga što je Halifatul Mesih III. Rahmullah volio način na koji je on učio Kur'an. On imao mnogo studenata koji žive širom svijeta i mnogi su mi pisali kako su znači imali koliku korist od njegovog znanja i učenja. Da Allah Đelešanuhu uzdigne njegov status i da njegovo potomstvo bude iskreno i privrženo znači dovama onako kako je on to želio za njih. Nuruddin al-Husni Sahib je sljedeća dženaza. On je znači Ahmedi musliman iz Sirije. Trenutno je boravio u Saudijskoj Arabiji. Mnogo godina je boravio u zatvoru u Saudijskoj Arabiji zbog toga što je Ahmedi musliman. Mnoge znači bolesti, svašta je u tom zatvoru prebolio ili prošao kroz to, ali je uvijek ostao pri svojoj vjeri. 25. maja je preminuo u 82. godini i preminuo je u zatvoru.
Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Njegov otac je uradio, znači prihvatio Ahmedijat 1938. godine. Od znači svog djetinjstva je odrastao u islamskoj znači okolini i imao ogromnu ljubav prema hilafetu. Njegov otac je preminuo kad je on imao 13 ili 14 godina i dosta je vremena proveo uz Munirul Husni sahib i od njega je naučio mnogo znači u vezi religije. 1955. kada je Musleh Maud radijallahu anhu posjetio Damaskus, Musleh Maud radijallahu anhu je boravio u kući njegovog amidže. Također u te danima on je učio Kur'an Hazreti Musleh Maudu radijallahu anhu. On bi postio mnogo, posebno ponedjeljkom i četvrtkom. Imao je veliku ljubav prema učenju znači časnog Kur'ana, nikada nije propustio namaze. Do zadnjeg dana znači u zatvoru ostao je istrajan u svojoj vjeri. On je imao potpunu znači istrajnost i potpunu vjeru da Allahova pomoć će da dođe i uvijek bi govorio znači svima koji bi dolazili u zatvor da ga posjete. Iza sebe ostavlja suprugu. Ona nije Ahmedi, ali je ostala lojalna svome mužu i uradila je mnogo žrtvovanja u toku dok je on bio u zatvoru. Iza sebe ostavlja također 3 sinova i kćerku i mnogo znači unučadi koji su, hvala Allahu dželešanu, svi iskreni Ahmedi muslimani. Njegov sin kaže da njegov otac je želio da oni budu svi totalno sigurni u učenje džemata prije nego što prihvate. I on kaže, alhamdulillah, mi smo zadovoljni. On kaže do zadnje minute je znači bio predan džematskom, znači na bilo koji način poslu. Bio je vrlo gostoprimljiv, iskren. Onda od 2019. je pritvoren zbog toga što je radio znači tablik, propagiranje vjere na društvenim mrežama. 2 godine smo pokušavali na bilo koji način da ga znači izvadimo iz zatvora. Znači 2 godine su pokušavali da ga oslobode. Bilo je naređenje da ga otpusti i to se desilo, ali nekoliko znači sati poslije kad su ga pustili iz zatvora, opet ga je policija nazvala i rekli da treba da se vrati u zatvor. Ovaj put, taj drugi put je bilo još gore, znači nismo dali niko da ga posjećuje, ni da razgovara ni s kim na telefon, zato što je bio star i slabog zdravlja. Često bi iz zatvora ga vodili u bolnicu, ali nikad mu ne bi dozvoljavali da vidi svoju porodicu. Njegov najstariji sin kaže, koji živi u Kanadi, da je njegov otac imao veliku znači iskrenost i veliku vezu sa džematom. On također spominje kako je njegov otac bio predan namazima, znači svom obožavanju gospodara. On također spominje 2016. kad je njegov otac bio i tad odveden u zatvor, postio i nije htio da prekine svoj post, iako je znao šta ga čeka tamo. Tada mu je taj radniku u zatvoru davao vodu. On je rekao da on posti i pitao ga ako može da klanja ikindija namaz. On mu je dozvolio i rekao, vi klanjate isto ko i mi. I to je nekako imalo utisak na njega, na toga koji je radio, da ga je tad pustio,
ali opet 2019. policija ga je tad uhapsila ponovo i on je znači preminuo u zatvoru. Da mu Allah podari oprost, milost, da uzdigne njegov status, da Allah podari da njegovo svo potomstvo ima njegove dobre kvalitete i da radi dobra djela. Poslije znači दोबारा पुलिस ने पकड़ लिया और जेल में डाल दिया और इसी असीरी की हालत में इनकी वफात हो गई। अल्लाह ताला इनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए, इनकी औलाद को भी इनकी नेकियां और खुसूसियात अपनाने की तौफीक अता फरमाए। नमाज के बाद मैं नमाज जनाजा ही पढ़ाऊँगा इंशाअल्लाह। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.